Obaveza grada je da ulaže više sredstava u kulturna dešavanja, jer su ona važan deo turističke ponude, a također doprinose pospešivanju lokalne ekonomije, kažu u koaliciji Udružena opozicija Srcem za Niš Odličan 5. U prilog tome govori posećenost jedinog internacionalnog muzičkog festivala Nišvila, koji svake godine okupi veliki broj turista, kažu u ovoj koaliciji. Ekonomija je izuzetno značajna i osnovni faktor u razvoju svakog društva. Međutim, ukoliko nemate nadgradnju, onda ta ekonomija nema svrhu. Zbog toga mislimo da je od te nadgradnje kultura izuzetno značajna za svaki grad, za svaki region i svaku državu. Brojna ponuda manifestacionih sadržaja koje ima grad Niš mogu biti značajan podstrek za razvoj turizma našeg grada. Najznačajniji kulturni događaj našeg grada je Nišvil, zahvaljujući kome svake godine u naš grad dođe desetine hiljada ljudi, što ovaj grad obavezuje da neguje taj festival, ali ujedno i da stimuliše druge kulturne radnike da stvaraju nove kulturne manifestacije od međunarodnog značaja.